أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mi muslimani, mi volimo naš poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mi pokušavamo da sledimo njega, mi pošaljimo salavat na njega i on je naš voljeni poslanik, on je uzor za nas. Allah rekao: o Muhammada, ako ja ne bi stvorio tebe, ja ne bi stvorio svemir. Ali kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam došao, on prošao kroz muke, kroz probleme i njegovi prijatelji, oni su postali neprijatelji u početak Islama, oni njegovi sledbenici, oni su imali dosta problema. Zadnji put mi smo pričali kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on vidio da u Mekka muslimani imaju mnogo problem i nemaju sloboda šta se tiče za njihova vjera, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njih rekao: neka idete prema Abisiniju, i rekao tamo jedan kralj je pravedan i kod njega možete nađete sklonište i kod njega možete nađete mir i sloboda. I rekao taj kršćanski kralj. To znači prvi hidžrat što su muslimani oni su pravili, to su pravili prema kršćanski država i razlog je bio da tamo bio sloboda. I kada muslimani su otišli i nije prošao par mjeseci, pišu da je prošao samo 3 mjeseca i tamo su stigli neki glasa kao takvi glasinje da svi ljudi u Mekke oni su primili islam. I onda dosta od njih oni su se vratili, ali kada su stigli u Mekka, onda su saznali da taj je bio laž i najvjerovatnije neprijatelji oni su sami pravili takva glama i takvi glasova da bi ovi muslimani bi vratili. I isto historija se kaže jednom kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on bio u Kaba i tamo on pročitao dio od surat An-Najm. I ta je sura poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio 5. godine od poslanstva. I na ova sura kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pročitao par ajeta koja se tako glasi: Auzubillahi minash shaitanir rajim, afara'aytumul lata wal uzza wa manata salisatal ukhra, da li ste vidjeli Late i Uzza i treću Manat koje je pored njih. Ovo su imena od 3 kipova od nevjernika
I čak neki muslimani oni kažu kada je poslanik imenovao ovo 3 kipove od nevjernika i šetan tako je nešto napravio, da je nauzbillah časni poslanik sallallahu alaihi wasallam poslije toga on rekao tilkal nikal ula wa inna šfa'atuhunna la turtaja. To znači oni su uzvišeni kipovi i njihova šfa, njihovo posredovanje ima korist i treba da imate nadu. I kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam ovo učio i na kraju je taj sura poslanik sallallahu alaihi wasallam pao na sađda i muslimani su pali na sađda i isto ovi svi nevjernika koji su tamo bili prisutni i oni su padali na sađda i tako neki ljudi su mislili valjda oni su slažili sa muslimanima, oni su postali muslimani. I onda kažu poslije Malik Džibrail, onda je on rekao poslanikom ovo je bio greška i taj riječ koja prema nekomi kao objava, onda je on uzio kao nazad i nema više u časnom Kuranu. Ali šta se tiče časni Kuran kaže nešto drugo. Ovi nevjernik, oni su imali navika kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam držio govor, onda oni su pravili glama da ljudi ne bi slušali. I zato časni Kuran kaže وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Surat Hamim Sajda. A oni koji ne vjeruju govore, ne slušajte ovaj Kur'an, nego pravite glamu dok se uči da budete nadmoćni. I to znači najvjerovatnije ako je nešto dešavao, to može da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio časni Kur'an i neki nevjernik, on možda rekao ovo riječ da vezane svoje kipova i onda neki drugi, oni su mislili da ovo je poslanik, nauzbillah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Kako može da šetan bude blizu časnog poslanika kada je Allah njega rekao da ja ću tebe čuvati i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao moj šetan postao musliman i to znači ne može da ja radim nešto što nije od Boga. I kada je taj sura Najm u početak kaže وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ in huwa illa vahyun yuha. Poslanik ne priča ništa od sebe. On šta god priča, to bude samo objava od Allaha. To znači on ima štit od Boga. I ovi muslimani koji su otišli tamo u Abesiniju i jednom ovi nevjerniki, oni su poslali svoje delegacije. Oni su Amar bin Al-As, kasnije on isto primio islam i drugi čovjek Abdullah bin Rabi. Dvojica su otišli i tamo su donijeli neki pokloni za dvor i tražili su od kralj da vrati ovi muslimani. Zato što nije bio drago da muslimani sada živi u miru, u slobodu, ali kralj onda je nazvao i Hazrat Jafar bin Tayyar, koji je bio brat za Hazrat Ali, radhiyallahu ta'ala anhu, i isto Hazrat Usman krenuo kada i Hazrat Rakija, koja je bila čerka od poslanika, ona isto je otišla za taj delegaciju, za taj muslimani koji su tražili zaštita tamo. I kralj onda je rekao, ja hoću da čujem od muslimana šta oni veruju.
I onda su nazvali i Hazrat Džafar bin Tajar, on bio baš dobar govornik i on rekao mi smo bili takvi, mi smo lagali, mi smo prekršili svaki zakon. Onda Allah poslao jedan poslanik među nas, on nama uputio, mi smo njega prihvatili, mi nismo radili nešto loše. I onda ovi nevjernici, oni su rekli muslimani ne poštovaju Isusa. I onda je on kada pitao, Hazrat Džafar učio par ajeta od surat Marijim i ta je sura isto već bila objavljena. I rekao mi vjerujemo Isa a.s. kao Božji rob i Božji poslanik. I Nađaši koji je bio kralj, onda on rekao Boga mi kako vi vjerujete, ja isto vjerujem. I tako ova delegacija je vratila bez uspjeha. I dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio u Maka i često on isto se sreo sa jedan kršćanski rob koji se zove kao Džer i on bio rob za jedan poglavar Ibn Hazrami. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek koristio prilike da prenesi svoju poruku bilo kome. I zapadni pisaca isto oni kažu kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem on učio vjera od ovog kršćanskog groba. I onda časni Kur'an kaže kako može da on uči Muhammed sallallahu alejhi ve sellem taj Kur'an. Kur'an je čisto na arapskom jeziku i taj rob on je ne Arab i njegov jezik je drugi jezik. I kako vi možete da tako kažete? Kao sam prije rekao, ovi pisac, oni uvijek koristi taj prilike, bilo koja tačaka nađu na život od poslanika, onda kažu vidjeti on sreo sa onom i on otišao kod ovog čovjeka i tako je on naučio od kršćanstva, ali ovo sve su lažne vjerovanje. I kada nevjernici oni su vidjeli da Islam napreduje, ovi drugi ljudi oni prihvati Islam i onda oni su jednom ponudili poslaniku i rekli su pravili ste veliki nered i nemir među nas i sada mi vama ponudimo da mi obožavamo zajedno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao kako? Onda oni su rekli na primjer vi možete obožavati svoj Bog, ali isto vi obožavate naš kipovi. I mi ćemo obožavati vaš Bog i naš kipovi. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kako ja mogu da obožavamo kipovi kada ja već znam za mog gospodara i kada ja sam prihvatio i kada on mene poslao. Ovo nemoguće da ja zaustavim ovaj put. Ja ću nastaviti, ja ću nazvati ljudi prema Boga. I onda Allah obavijestio poslanikom i dao jedan odgovor i taj odgovor postoji, to će ostati do sudnjeg dana. Allah rekao Bismillahirrahmanirrahim Kul ja ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدتُّمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. Reci, o vi nevjernici, ja neću obožavati onoga koga vi obožavate, niti vi obožavate onoga koga ja obožavam. I ja nikad neću obožavati onoga
koga vi obožavate, niti ćete vi obožavati onoga koga ja obožavam. Vama vaša vjera, a meni moja vjera. I kada Makanli oni su vidjeli da svaki njihov trud bude uzalud, koliko oni su mučili muslimani, islam se napreduje i onda oni su odlučili da potpuno bojkotuju svi muslimani. I mjesec Muharram, 7. godina poslije poslanstvo, oni su svi poglavari, oni su napravili jedan ugovor međusobnom i rekli su da ovo plemen Banu Hašam i Banu Mutleb, ovo kome je pripadao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni su uključili svi muslimani i nemuslimani. I rekli su da neće niko kupovati od njih, niti im prodati bilo šta. I odvojili su njih potpuno i pisali su taj ugovor i taj ugovor su lepili negdje na zidu od Kabe. Ovo bio najtežak doba za muslimana. Zato oni su izašli van grada, jedna dolina koja se zove Šebi Abi Taleb, kao bio neki prolaz. I tamo su živjeli i nije bilo hrana, nije bilo pića, nima ništa. I sa mukama oni su tamo živjeli i bio toliko gladan. Jedan sledbenik, on kaže, jedan noć, kada sam šetao, osjetio nešto meko ispod moje noge. Ja sam odmah uzio i nisam pogledao šta je ovo. Zato nisam mogao da trpim glad. I samo sam ovako ostavio na usta i direktno da ide na utrub, da ne osjetim kako je ukus. I ovo bio najtežak period za časni poslanik i za muslimana. I poslije ovo 2,5 ili 3 godine časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao viziju i rekao svoj amidža Abu Talib da Allah njega pokazao taj ugovor što oni su napravili, sada je sve je brišeno osim ime od Allah. I Abu Talib otišao kod poglavari i tako rekao, moj bratić tako kaže, oni su rekli možemo da provjeravamo. Kada su vidjeli, i to je bio isto tako, ostao im je samo Allah, a ostao svi bio brišeno. I opet ovi nevjernik, oni opet su bili rodbine i neki od njih oni su rekli dosta je sada i sada treba da njih dozvolimo da oni dođu u grad. I onda su otišli naoruženi ljudi od ovih nevjernika i oni su dozvolili svim muslimana da oni mogu da vrati. Bojkot je prošao, ali nije i njegove posljedice. Za nekoliko dana je umrla poslanikova vjerna žena Hazrat Khadija, a mjesec kasnije njegov amidža Abu Talib. Abu Talib, on dosta pomagao poslanika, uvijek stojao za poslanik i kaže kada je bio zadnji put bolestan i bio blizu smrt. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega rekao, amidža neka kaži ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I tamo su bili još poglavari. Abu Džahal isto je tamo bio. I Abu Džahal, kao znate, on bio najveći neprijatelj za poslanik. I Abu Džahal rekao njega, nemoj tako i rekao
hoćeš ti napustiti ovo vjera od svoje predaka? I onda Abu Talib rekao, ja umrem na vjerovanju od svoje predaka, i tako je on umro. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao taj godine kao godina od tuge. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem puno volio Hazrat Khadija. Hazrat Khadija, ona je uvijek bila sa njega i ona bila jedna bogata žena, ali kada je ona bila udata, ona predala sve svoje imanje kod poslanik i poslanik to podijelio. I svi djece poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao od njoj, osim Hazrat Ibrahim. I tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem cijeli život njoj nije zaboravio, inače on imao poslije toga još žene, ali nikad zaboravio Hazrat Khadija. I kad god bio nešto, on poslao kao poklon za njoj prijateljice ili sestre i tako uvijek pazio za njoj porodica. I poslije ovo događaj, nevjerniki oni su tražili od časnog poslanika i treba da nama pokaži neki dokaz i neki znak. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao jedan znak koja se zove mođeza šakul kamar. Kamar to znači mjesec i šak to kada se nešto dijeli. I kaže se poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao ovako sa prstim prema mjesec i mjesec izgledao na dva dijela. I čak sledbenici kažu, jedan dijela se gleda od jedne strane, od Hira i druga na druge strane. To znači, oni su gledali mjesec tako izgleda kao potpuno dva dijela. I za ovo isto časni Kur'an ima jedna sura koja se zove sura Kamar. Allah kaže اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّنَ الْأَنبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ. Sahat se približio i mjesec se rasipio. A kad vide neki znak, oni se okreću i kažu čarolija, nepromenjena. Oni odbijaju i slijede svoje strasti i požuruju se. Inače, svaka odredba sigurno će se ispuniti u svoje vrijeme. Allah odlučio kada će ispuniti taj naredba i Allah ne radi kao čovjek da hoće da završi sve stvari odjednom. Allah kaže za svaki stvar, za pobjeda Islama, na primjer, on napravio jedan plan i prema tom plan on će pomaže muslimana i Islam da Islam dobi pobjeda. A već su im stigle vijest u kojima je bilo oštro upozorenje. Al-Kamar, ajet 2-5. I šta je ovo taj mođeza kao čudo kada se mjesec rasipio? I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da svaki ajet časni Kur'an pomaže drugi ajet. To znači i na drugom mjestu Allah kaže on ne promijeni svoj zakon.
I na druge strane, kako je ovdje se tvrdi da mjesec se rasipio, i to znači ovo bio stvarnost. Tako ljudi su gledali. I nevjernici, oni nisu odbili. Oni nisu rekli ovo je laž. Nego oni su rekli vajekulu sehru mustamir. I kažu čarolija nepromijenjena. To znači ovi nevjernici koji su postojali u doba poslanika, oni nisu odbili da ovo nije dešavao. To znači tako se stvarno dešavao. Ali kako je to dešavao? I u svemiru mi znamo se nalazi meteoridi i najvjerovatnije tamo je na mjesec se pao neki meteoridi i kada se podigne prašina, velika prašina, onda ljudi su vidjeli mjesec kao dva dijela. Inače, ako bi bio u stvarno dva dijela, onda možda već bio kijamat. Ali ovdje Allah kaže, sat se približio. I sat, isto je ovo jedan riječ, ko znači, jedan značenje je za kijamat, za sudnik dan. Ali isto je jedan značenje za velika promjena. I ovo, šta je bio razlog za Bogovo čudo? I objašnjenje u tome je mjesec je znak za vlast i za kraljstvo. I tako se kaže, na primjer, Hazrate Safija, koja je bila supruga od poslanika, ona je prije bila čerka Hay bin Akhtab, on bio poglavar za Jevrije. I oni su živjeli u Heber. I ona je sanjela kao mjesec pao na njoj krile. I njen otac bio puno lut i on rekao, ti hoćeš da budeš udata sa kralj od Arabija, to znači Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I mjesec bio kao simbol, kao znak za kraljstvo i kao vlada. I ovdje je bio taj poruka, sada Islam će vladati na Arab. I sada će biti velika promjena. I isto Hazreti Ajša, radhiyallahu ta'ala anha, ona isto gledala u jednom viziju, kao u nje sobi su pale 3 mjeseci. Eli da poslije, kada je Hazret časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, Hazret Abu Bakar i Umar, onda to su 3 grobova u nje sobe i to znači ovo se dešavao 9. godina u poslanstvu, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao ovo čudo. I poslije toga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se oženio sa Hazret Sauda. I šta se tiče poslanici od Izraela, i većina od njih, oni su slijedili taj praksa da su imali nekoliko ženi. I kod njih ovo poligamija, ovo bio kao jedna praksa. Mi nećemo puno pričati o tome sada i neki naredni put, inshallah, pričat ćemo o tome i šta je učenje Islama u tome i zašto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao više žene. I Hazrat Sauda radhiyallahu ta'ala anha, on se oženio 10. godine u poslanstvo i Hazrat Ajša radhiyallahu ta'ala anha bio samo kao nered, kao naručena i poslije hidžra on se oženio sa Hazrat Ajša radhiyallahu ta'ala anha. I što se tiče za Hazrat Ajša radhiyallahu ta'ala anha, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao isto jedna vizija. On
na neki plat on gledao slika Hazreti Ajša i imao neki poruka da ovo je tvoja žena. I Hazreti Ajša bila mlada i naučila dosta islam i poslije smrti od poslanika dugo vrijeme ona držala predavanje i dosta učeni ljudi, oni su rekli da mi smo učili pola islam i pola znani od Hazreti Ajša radijallahu ta'ala anha. Toliko bila ona pametna da neki stvari koji obični učeni ljudi oni nisu shvatili, ona je to dobro razumila. Na primjer, jednom ona čula da neko prolazi u ulice i kaže poslije Muhammad sallallahu alaihi wasallam nema poslanika. Hazrat Ajša radijallahu ta'ala anha ona dugo vrijeme boravila kod poslanik i čak nekoliko puta poslanik sallallahu alaihi wasallam primio objava dok on spavao u njej sobi i ona rekla kulu innahu khatamul anbiya wa la taqulu la nabiyya ba'dahu. Možete vi recite da časni poslanik sallallahu alaihi wasallam on je pečat poslanstvo khatamun nabiyyin wa la taqulu la nabiyya ba'dahu, ali nemoj recite da nema poslanika poslije njega. I khatam to znači kao pečat i kao potvrda i ovo stvar Hazrat Ajša radijallahu ta'ala anha ona znala i ostali dosta ljudi oni nisu shvatili, ali do dan danas ima takvi ljudi koji nisu shvatili šta to znači izraz Khatamun Nabiyyin. I kada je čas i Hazrat Ajša radijallahu ta'ala anha, kao sam rekao, kod njoj poslanik sallallahu alaihi wasallam često imao objava i čak se jednom kaže kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam imao redom, kada on imao više žene, onda svaki noć i dan jedan boravio kod jedne. Jednom kada je bio kod Hazreti Ajša, ona rekla i poslanik sallallahu alaihi wasallam došao kod mene i osjetio sam topline od njegovog tijela. Ali onda on pitao Ajša, da li možeš mene dozvoliš da večeras ja obožavam Allah? I Hazrat Ajša rekla, jeste drago, možete. Vidite koliko je poslanik sallallahu alaihi wasallam pazio pravo za žene. I onda Hazrat Ajša kaže, cijeli noć poslanik sallallahu alaihi wasallam ono obavljao namaz i plakao i tako prošao noć. I ovo zapadni pisaci oni ne znaju za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. I čovjek koji ima više žene, on ima više puno odgovornost. On nije oženio da se uživa. Cijeli dan on koliko je bio imao obaveza, posao, 5 puta molitva, namaz, onda nekoliko puta ratova i učio svoje sledbenike i nije imao neki čuvar kad god neko hoće da može da uđe, da pita i tako cijeli dan i noć on bio prisutan. Bilo ko može da njega zove da dođe i ovi ljudi koji uživaju sa ženama, da li može neko da tako živi. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam on imao taj odgovornost od Boga da prenesiš ovo poruka i kada je on vidio u Maka da ljudi ne primi više njegov poziv i onda on odlučio da ide van grada. Tako se otišao u jedan grad koji se zove Taif, gdje je 60 mila dalje od Maka. I kada je Hazrat Zaid bin Hars isto je bio sa poslanikom, kada je tamo počeo da širi svoj poruka i ti ljudi su obožavali kipovi i oni onda poglavari, oni su poslali dječake sa ulice koji su ga gađali kamenim i istirali ga iz grada. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pun sa krv.
I kaže se, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao, molio od Allaha, on najviše imao briga da ljudi prihvati istina. I on nije imao briga za sebe, zato on više volio da spasi čovječanstvo. I onda Allah poslao Malik, jedan, kaže se Malik za planine. I on rekao, o Muhammad, ako dozvoliš, Allah hoće da potpuno uništi ovog grad. I da se sruši sad sva dva ovi planine. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemoj, ja se nadam da njihove djece oni će primiti islam. I molio za njihovo opustvo. I kasnije kada taj grad primio islam i oni su bili čvrsti muslimani. I kaže se, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, onda, zato što većina ljudi su primili islam kada su vidjeli pobjeda. I čim su znali da poslanik umro, i dosta oni su okrenili 8 grada, Makka, Medina i Taif. I taj je bio treći grad, gdje tako su oni čekali poslanika, ali zbog njegov molitve, onda oni su primili islam. Isto se kaže da se dešava da jedan dan časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem van grad učio glasno časni Kur'an i tamo su prolazili neki džinovi. I delegacija od džina, oni su slušali taj Kur'an i onda oni su prihvatili. Časni Kur'an priča za tih džinova na 2 mjesto. Ja čitam samo za jedan mjesto zbog vrijeme kako je rečeno i onda ću malo objasniti taj izraz džinna. Šta znači tih džinova? Časni Kur'an kaže وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَى طَرِيقٍ مُسْتَقِيمٍ يَا قَوْمَنَا أَجِيبُوا دَاعِيَ اللَّهِ وَآمِنُوا بِهِ يَغْفِرْ لَكُم مِّن ذُنُوبِكُمْ وَيُجِرْكُم مِّنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. Surat Al-Ahqaf, ajet 30 do 32. I kad smo prema tebi okrenuli jednu skupinu džinna koji su slušali Kur'an i kad su bili prisutni njegovom učenju, rekli su, šutite. I kad je ono bilo završeno, vratili su se svom narodu upozoravajući. Oni su rekli, o narode naš, mi smo čuli knjigu koja je poslana poslije Musa, koja potvrđuje ono što je bilo prije njih. Ona upućuje istini i pravom putu. O narode naš, odazovite sa onome koje poziva Allahu i vjerujete u njega. On će vam oprostiti vaše grijehe i spasit će vas od bolne kazne. Ovo izraz, riječ džin, obično ljudi misli ovi džinovi koji su došli kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da čuju Kur'an. Ovo su bili
mimo ljudi neka vrsta stvorenja. Mi ne znamo šta je Allah stvorio. Možda on stvorio neka vrsti život koja se zove džin, ali ti džinovi uopšte nemaju nikakva odnos sa čovjekom. Ako oni imaju nešto, to samo Bog zna. Ali časni Kur'an koristi isto metafor. Časni Kur'an kada kaže neki stvari, onda kao sam rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jedan ajet pomaže drugi ajet, jedan ajet objašnjiva drugi ajeta. I ovo riječ džin, to je džinni arapski riječ. To su dva riječi, džin i nun. I taj riječ je koristen u časnom Kur'anu 26 puta, taj riječ džin. I ovo se koristi za takve stvari koje su skriveni, koje mi ne možemo da vidimo. I na primjer, na arapskom jeziku ima još nekoliko takvih riječi gdje je koristeno ovo džim i nun, ovo dva slova. Na primjer, časni Kur'an kaže džennet, to je džim i nun. Džennet to znači vrt, džennet to znači mjesto što je skriveno od nas. I poslanik rekao, u džennet će biti takvi vrsti blagodati koje su skriveni od vas. Vi ne možete da znate. Isto se zove ovo dženin, embrije. Ovo bude u maternica, ne se zna. To znači nešto skriveno. I onda dženun, ovo je jedan bolest kao ludilo, to vrti glava, i dženan, srce, to isto džimnun, i džan, zmije, to je samp. Ali isto tako časni Kur'an koristi taj izraz džin i ljudi, to znači kada se kaže džin, to znači ovi isto ljudi, ali koji su veliki ljudi, koji misli sebe kao posebno, koji ne druži sa običnim ljudima. Naprimjer, isto časni Kur'an kaže وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A ja nisam stvorio džinove i ljude osim da mene obožavaju. To znači džin, velike ljude, i nas, male ljude, velike narode i male narode. Inače, ako ovi džinovi koji su primili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da li Kur'an kaže negdje da oni će ići u džennet? U časnom cijeli Kur'an negdje piše za džinova da oni će ići u džennet. I kad god kaže Allah pošalji poslanik među ljudima, nikad rekao on pošalji poslanik među džinovima. I tako ovo izraz i ovi ljudi se kaže zato što oni su došli skriveno. Oni su došli da ne zna niko. Na knjigi za hadisima se kaže isto da sledbenici oni su vidjeli kako oni su kuhali, kako su spremali hrana, ostavili si svoje tragovi. Ali ako mislimo taj džinovi koje mimo ljudi, onda nije potrebno da oni jedu. I zato ovi su bili neki ljudi koji su došli od Afganistana ili od Nasibin i oni su bili poglavar od svoj narod i poslije toga oni su se vratili i tako ti ljudi, njihovi narod, oni su isto primili islam. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i tada poslije negdje 11. godine, ali neko kaže 12. godine u poslanstvu, imao jedan uzvišeni vizija koja se zove Isra, to znači njegovo duhovno putovanje, u kojoj je vidio sebe da on išao u Jerusalim i da poslanici klanjaju iza njega. Isto
tako on imao još jedna vizija koja se zove Mirađ i taj vizija on imao 5. godine u poslanstvo, a mnogi pisaca oni su mešavali ovo dvije vizije. I na primjer u Mirađ i poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo otišao prema nebu i Isra, njegovo putovanje je bilo iz Maka do Jerusalema. I kada je on putovao prema nebu i tamo nije spomenuto da je on otišao u Jerusalem, ali na primjer ja pričam šta postoji u časni Kuran. Surat Najm mi smo pričali, poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio i 5. godine negdje u poslanstvo i tamo je rečeno vezane taj njegov putovanje. Dosta ljudi oni misli ovi su putovanje su bili kao tjelesni putovanje. Ali časni Kuran kaže nešto drugo. Časni Kuran kaže Ma kazabal fuadu mara. Srce nije lagalo u onome što je vidjelo. Surat Najm. To znači njegova srce ovo gledao taj vizija, nije tijela. Inače se ako mi, kako obični ljudi misli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada otišao u Mirađ, on otišao da sretne sa Bogom. Ali Bog uvijek bio blizu njega. Allah kaže Allahu nuru samavati wal ard. Allah je svetlost nebesa i zemlje. Allah kaže gdje god vi budete, tamo je Bog. To znači kada neko kaže da on išao kod Boga, to samo znači njegova duša otišla. Ali ovo nije bio neki obični vizija nego jedan uzvišena vizija od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I isto se kaže da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada se spavao. I Hazreti Aisha, Umul Mu'minin, majka vjernika, ona razila ta'ala anha, ona rekla, ako koji misli da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on vidio Boga sa fizičkim očima, on je lagao. I ona rekla, ovo je laž da neko kaže da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on vidio Boga sa ovom fizičkim očima. I šta se tiče oboje ovi putovanje su bili tokom noću i Isra se dogodio kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenoćio kod Hazreti Ummi Hani, ona bila ćerka od Abu Talib i to znači ćerka od Amidža od časnog poslanika i tada Hazreti Khadija je već preselila i poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sam i to znači to je bio poslije 10. godine u poslanstvu, zato što Hazret Khadija je ona umrla 10. godine u poslanstvu. I taj se dogodio tokom noću i Allah kaže vezane taj putovanje Subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram. Subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Slavljen neka je on koji je svog groba poveo noću od Masjidul Harama do Masjidil Aqsa, čiju samo mi okolinu blagoslovili da mu mi pokažemo neke naše znakove. Zaista
on jedini sve čuje i dobro vidi. I ovo je priča kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem putovao od Mekka do Jerusalema. I na ovo putovanje isto se kaže kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao taj prva vizija Mirađ i on nije koristio neki prevoz, išao sam. Ali šta se tiče za Isra, se kaže jedan kao prevoz koja tamo se piše ime Burak. On se žahao na Burak koja je krenuo na brzinu. Ali ovakve vizije nije samo da mi verujemo da je bio nešto kao vizija, kao sam objasnio, da je dešavanje kada se isepio mjesec. I svaki takva čudo ima neka poruka. I šta je taj poruka? Naprimjer, tokom Mirađ, časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kao sam rekao, nije imao neki prevoz, on otišao sam. I to se pokazuje njegov duhovni statut. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, išao najbliže kod Boga. Nema ni jedan poslanik ima takva rang, tako statut, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao. I čak se kaže, Malik Džibrail, on rekao do jedno mjesto i onda rekao, dalje ja ne smijem da idem, i rekao, dalje vi možete sami da idete. I kaže, to je Sidratul Muntaha, to znači najvisino mjesto do gdje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao. I to se pokazuje da je on prošao sve tape, sve poslanike i zato on se zove Hatamun Nabijin, to znači najbolje među svih poslanika, i ovo se pokazuje njegove duhovne vrline i duhovne njegov krajni statut do gdje jedan poslanik može da stigne. Zato što još dalje to je bio samo gospodar Boga. I druga vizija, što je on putovao prema Jerusalemu, i tak se kaže, ovi nevjernici, oni su saznali, oni su već znali da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad otišao u Jerusalem. I onda oni su malo šalili. Jednom se kaže, oni su došli, ali možda sreli poslanikom, onda su rekli, hajde reci neki znak. Naprimjer, ako jedan čovjek kaže, ja sam bio u Sarajevo ili ja sam bio u Skopje, onda neko bi rekao, reci šta si tamo gledao. I oni su rekli, reci nama, ako si bio u Jerusalem, šta si tamo gledao. I hadis se kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se malo brinio. Šta bi sada ja kažem? I kaže, odjednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo da gleda Jerusalem na svojim očima, ali bio prisutan tamo i priča sa nevjernicima. I onda on gleda i ni kaže tamo ovo i ovo, tamo se nalazi ovo mjesto, na primjer. I onda oni su otišli i nisu mogli da kažu da ti lažeš. I tako je Allah pokazao. I na ovo vizija bio poruka da sada dolazi doba za pobjeda. Muslimani, oni će vladati do Jerusalem. I tako u doba Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu, muslimani su stigli tamo i ovo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem gledao, da ovi poslanici, svi poslanici, oni su klanjali iza njega. Ako mi uzimamo kao bukvalno, danas taj džamija Aksa,
još ne može da primi 124.000 ljudi. To je mala džamija. I kamoli 124.000. Tamo samo par hiljada može da uđu. Vi gledate slika od taj džamija, koliko je mala džamija. I ovdje je bio isto poruka, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem gledao da svi poslanici, oni stoji za njega, ovo bio poruka, sada dolazi vrijeme, razni nacije, oni će priključiti sa islamom. I druge vjere, narod od druge vjere, oni će primiti islam. I Aksa, inače to znači nešto što je daleko. I ovdje Aksa, što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem gledao, to je Aksa, to isto znači njegova džamija, što je on gradio poslije u Medina. Što je on putovao u Medina i tamo je što gradio džamija Aksa, to je on gradio, to se zove džamija Nabavi, to znači džamija od poslanika i tamo to znači. I isto se ovo pokazuje da muslimani kroz islam širom svijetu ljudi će biti budni kao od spavanja. Na primjer, ovo sada nauka, sve stvari, to su počeli poslije dolazak islama. Evropa i tamo u Americi ljudi su bili u mraku kada je pojavio svjetlost islama. Islam kada se širio prema Sirije i onda Španija, dok muslimani su tamo vladali, bio najbolje mjesto što se tiče za znanje, za nauka. I kada su muslimani bili stirali od Španije, onda taj svjetlost prošao u Francusku i dalje. I onda taj svjetlost što muslimani su donijeli u Španiju, taj svjetlost od znanje stigao do Francuskoj, onda cijeli Evropu. I šta se tiče, možda bi neki ljudi rekli kako ne može da poslanik ide fizički, kako poslanik ne može da ide tjelesno. Ali kao sam vama rekao, kada mi čitamo tamo poruka, svugdje takav poruka je da ovo bio njegov duhovno putovanje. Naprimjer, on tamo gledao nekoliko poslanika i kada je otišao na Mirađ i tada primio taj obaveza za namaz i kaže se prije poslanik kada je primio od Boga, to su bili 50 namaza i onda kada se vratio i sreo sa Hazret Musa a.s. i Musa a.s. pita šta si dobio, poslanik kaže obaveza za 50 namaza. I Musa a.s. rekao, ovo je mnogo, vratiš kod svog gospodara i tražiš malo lakšini. Poslanik ode, kada vrati, opet on pita, kaže 40. Musa a.s. kaže opet puno je. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet vrati, onda 30, 20, 10, na kraju je 5. Onda Allah rekao, ovo su 5 namaza, ali šta se tiče savab, mi ćemo dati za 50 namaza taj savab. I tamo isto je poslanik gledao kao svijet, vidio jedna stara žena i pitao šta je, onda oni su rekli ovo je svijet, ali to je svije poruka. I njemu bilo dato 3 šolje, voda, mlijeko i alkohol i poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzio ovo mlijeko. I onda Džibrail rekao, dobro si odabirao. I mlijeko je isto znači duhovni znanje. I na drugom mjestu u časnom Kuranu Allah potpuno negira da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne može
ide tjelesno prema nebu. I ako bi on otišao, onda zašto surat Najm? Allah kaže da on ne može da ide. Ne, ovo je surat Bani Israil. Da Allah kaže ne može da ide. Ovdje se sada kaže šta su tražili od poslanika da bi ti nešto napraviš. I onda mi bi tebe prihvatili. Časni Kur'an kaže وَقَالُوا لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنبُوعًا أَوْ تَكُونَ لَكَ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَعِنَبٍ فَتُفَجِّرَ الْأَنْهَارَ خِلَالَهَا تَفْجِيرًا أَوْ تُسْقِطَ السَّمَاءَ كَمَا زَعَمْتَ عَلَيْنَا كِسَفًا أَوْ تَأْتِيَ بِاللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ قَبِيلًا أَوْ يَكُونَ لَكَ بَيْتٌ مِّن زُخْرُفٍ أَوْ تَرْقَىٰ فِي السَّمَاءِ وَلَنْ نُؤْمِنَ لِرُقِيِّكَ حَتَّى تُنَزِّلَ عَلَيْنَا كِتَابًا نَقْرَؤُهُ قُلْ سُبْحَانَ رَبِّي هَلْ كُنْتُ إِلَّا بَشَرًا رَسُولًا. Sura Bani Israil, ajet 91 do 94. A oni kažu, mi ti nikada nećemo vjerovati dok nam iz zemlje ne izvedeš vrelo ili za tebe ne budu bašće palmi i grožda i da usred njih napraviš rijeke ili dok na nas ne srušiš nebu u komadima kao što tvrdiš ili nam ne dovedeš Allaha i maleke pred nas ili dok za tebe ne bude kuća od zlata ili se ne uspneš na nebu i mi nećemo vjerovati u tvoje uspinjanje dok nam ne spustiš knjigu da možemo čitati. Reci, ovo je sada odgovor. Reci, moj gospodar je čist od ovih stvari. Ja nisam ništa drugo osim čovjek, poslanik. I ovdje kada su rekli mimo ostali stvari, oni su rekli da uspineš na nebu. To znači tjelesno ideš prema nebu. I Allah rekao, ovo je odgovor, Allah ne pravi nešto kao čarobnija. Allah zna da oni neće vjerovati. I zato kaže, moj gospodar je čist od ovih stvari, ja nisam ništa drugo osim čovjek, poslanik. To znači za čovjek i za poslanik je nemoguće da on putuje prema nebu tjelesno, ali samo duhovno može da se putuju. I ovo, ako neki, kao sam rekao, neki misli 11. godine, taj je bio vizija, ili 12. godine, ali što se tiče, ako oni mešavaju taj dvije događaje, Mirađ i taj Isra, kao sam rekao u časnom Kuranu, na dva mjesto je rečeno, u jedna sura Najm govori za taj Mirađ, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao prema nebu i 11. ili 12. godine poslije poslanstva bio taj Isra prema Jerusalemu. Iako ovo bio jedna vizija u 12. godine, onda šta će biti za namaz? Zato što muslimani su klanjali prije toga. Namaz u početak Islama bila obavezna. I kada Hazreti Musa a.s. rekao, ovi 5 isto težak,
onda mi kao sledbenik Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mi smo dužni da obavljamo 5-dnevni namaz i da pokažemo Hazret Musa alaihi salam, vi ste pogrešili. Mi smo sledbenik Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako je naš poslanik, on primio objava od Allaha da treba tvoj ummet obavljati 5-dnevni namaza, onda mi ćemo rado, mi bi obavljali 5-dnevni namaza. Zato što nema vjera bez namaza. Neki ljudi misli, možemo da samo mislimo Boga u srce. Da li možemo da mi radimo ovako sve svoje stvari? Jedan student, on, na primjer, treba da ide u fakultet ili studira, da završi nešto, on kaže, mislio sam u tome i ne treba da idemo na ispit, ne treba da idemo da slušamo predavanje. Da li može da on uspije? Da li može jedan čovjek kaže nekome, svoje žene, da ja tebe volim i ne ispuni njene potrebe? To znači, ne može tako da se bude. Ako mi kažemo, ako neko kaže da možemo samo mislimo Boga i ako je duša stvorena od Boga, onda tijela isto je stvorena od Boga. Časni Kur'an u početak kaže وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Šta god mi smo ni podarili osobine, oni potroši na Božjem putu. Tijela isto je Bog stvorio. I tijela isto treba da mi potrošimo na Božjem putu. Za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, on toliko dugo stojao na namaz i da njegove noge su otokli za toliko molitva. Onda neko rekao, poslaniče, Allah vas oprostio. Zašto toliko mučite sebe? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ja ne mogu da budem zahvaleni Boga za njegovoj blagodati. Zato namaz je duh Islama. I zato oni koji obavljaju namaz, oni treba da obavljaju radi Boga. Ne radi pokazivanja. Zato ako neko ide u džamiju, da neko bi gledali, neko bi rekao, ovo je veliki vernik i onda mi bi izgubili svoj savab. Mi treba da obožavamo Boga na isti način kako je obožavao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I poslije događaja Tajfa, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se opet otišao kod raznih plemen i tamo se širio svoje poruka, ali on već gledao da nema odgovor, da ljudi ne prihvati, ne primi, samo su kao zatvorili sebe, kao časni Kur'an kaže sumun, bukmun, omžon, gluhi, nijemi, slijepi, ne vidi istina. I onda među ovo vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem sreo sa neki ljudi od Jasreb. Jasreb je stari ime od Madina i gdje onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem morao da ode. On nikad volio da napusti svoj grad. Muslimani su imali mnogo problemi, ali kao sam dao neki primjer, ponekad ovi nevjernici, oni su isto pomagali muslimana. Ali kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio da nema više ovdje i svaki poslanik on išao na hidžra i poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto je odlučio da napusti Makka i ide i kada je izašao van grada i onda on rekao, o Makka, ti si moj voljeni grad, ja ne volim da tebe napustim, ali tvoj stanovnik mene ne dozvoli da živim. I inšallah, ja sada završavam i sljedeći put pričat ćemo o tome
kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda odlučio, kako je on saznao ljudi od Jasreba, kako oni su prihvatili islam i odmah su ponudili poslanik da vi možete da dođete kod nas i inshallah mi ćemo vama tamo biti zajedno, pomažet ćemo i vi možete slobodno tamo živite, verujete, širite. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem svaki stvar on radio sa Božije dozvolom, sa Božjim naredbom i onda Allah naredio da izađete odavde i živite u Medina, u Jasreb i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem tamo otišao, ali za taj stvar pričat ćemo inshallah sljedeći put. Kroz istorija od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i šta se dešavao i mi isto objasnimo da vam bude jasnije. Ako on pokazao neki čudo, šta to znači, šta je bio poruka i nadam se da ste učili nešto novo. Ja, kao sam vam rekao, ja stalno učim i svaki musliman treba da stalno uči, da više sazna i čim više sazna neke stvari, on treba da pokuša da bude još bolje i da pokuša da slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i tako inshallah do sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.